području Milića referendumsko izjašnjavanje građana o Danu Republike Srpske protiče bez problema i registrovanih nepravilnosti. Pravo glasa do 13 časova iskoristilo je 32,40% građana ove opštine. Pravo da se izjasni o referendumskom pitanju ima 8.530 građana Milića. Svih 13 glasačkih mjesta u ovoj opštini otvoreno je na vrijeme, a opštinska referendumska komisija nije do sada primila ni jednu prijavu o uočenim nepravilnostima. Dakle, u 7 časova, o čemu smo dobili potvrdu od svih predsjednika glasačkih odbora. Izjašnjavanje ide po toku, problema nema. Imamo 13 glasačkih mjesta i 2 mobilna tima koji su na terenu. Previše poštujemo Dan Republike i još više volimo otadžbinu da bismo propustili priliku da se izjasnimo o pitanju koje se tiče naše budućnosti i na taj način pošaljemo poruku onima koji bi da nam je nametnu. Jedinstvena je poruka Milićana koji su izašli na referendum. Da, naravno da sam glasala, treba da podržimo Dan Republike Srpske, zato su se naši očevi i djedovi borili i svakako da treba 9. januar da ostane Dan Republike Srpske. Odlučio sam se iz patriotskih razloga da glasam, a inače uvijek sam za referendume. To je demokratsko pravo. Da sačuvamo našu Republiku Srpsku i glasao sam za da, nek se zna, ne da krije. Treba nešto da imamo, ne more sve da se ukida jedno po jedno. Šta ćemo imati? Zašto je se narod borio? Iz opštinske komisije za provođenje referenduma poručuju građanima da imaju vremena sve do 19 časova da obave svoju građansku dužnost.